أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وصلى الله على مصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovani sestre u dini islamu, cijenjena braću u dini islamu, dragi posjetitelji, dragi prijatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Evo, nakon jednog zastoja i u objavljivanju ovih naših videa na našem YouTube kanalu, ponovo ćemo se inša Allah aktivirati i govoriti o nekim stvarima u kratkim obraćanjima, dakle o našoj lijepoj vjeri, tumačeći Kur'an i Kerim, tumačeći hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i pokušavajući da ih prevedemo u našu stvarnost, da kažemo nešto što nas tišti ili što smatramo da možemo primijeniti u našim vlastitim životima i što nam inša Allah može biti korist i na onom svijetu. U večerašnjem kratkom obraćanju sjetit ćemo se jednog hadisa koga bilježi imam Muslim u svojoj zbirci hadisa, u kome Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o vjernicima, gdje poredi vjernike. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Al-mu'minu al-qawi ahabbu ila Allahi ta'ala khairun wa ahabbu ila Allah." Kaže, zaista je jak vjernik draži Allahu dželle šanuhu i bolji kod Allaha dželle šanuhu min mu'min da'if, od onog vjernika koji je slab. Dakle, jak vjernik je Allahu dželle šanuhu draži od onog vjernika koji je slab. O fi kullin khair, u svakom od vjernika je bez ikakve sumnje dobro. Ovaj prvi dio hadisa govori nam puno stvari. Prva stvar koju ovdje želimo istaknuti jeste ova očita, a to je da Allah dželle šanuhu voli da su vjernici fizički zdravi, da su fizički jaki, da su spremni, da su sposobni, da su na svaki mogući način u stanju da odgovore izazovima koji se dešavaju oko vjernika. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam nas upućuje na imansku jačinu, na fizičku jačinu, na mentalnu jačinu, na psihičku jačinu. Dakle, i sve što je na putu toga u smislu vježbanja, u smislu uvježbavanja, smatrat će se, dakle, putem ka tome i put je ka Allahu dželle šanuhu ljubavi i postizanju, dakle, stepena kod uzvišenog Allaha dželle šanuhu. Naravno, to ne znači, kako je kaže poslanik alejhi salatu vesselam, fi kullin khair, u svakome od vjernika je bez ikakve sumnje, dakle, dobro. Interesantna stvar koja se vrlo rijetko spominje kod nas, a spominje se često puta u islamskoj literaturi, jeste da je poslanik alejhi salatu vesselam pored džamije, dakle, pored toga što je dozvoljavao sportske aktivnosti unutar same džamije, pored džamije sa zapadne strane poslanik alejhi salatu vesselam napravio je jedno trkalište ili jedno borilište ili jedno vježbalište ili jedan sportski teren, dakle, gdje je u stvari okupljao ljude, okupljao omladnu, čak su i žene dolazile, dakle, na to mjesto, bilo dakle, da gledaju određena sportska takmičenja ili pak da se sami natječu u tome, da se uvježbavaju, vježbaju i tako dalje. Na tom mjestu će biti kasnije napravljen Mesdžid Es-Sebq. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem također se igrao sa djecom, igrao se sa omladnom, dakle, uvježbavao se sa svojim ashabima i vodio računa o svojoj fizičkoj i svakoj drugoj spremnosti, odnosno snazi, što je u potpunosti, dakle, potrebno danas aktualizirati i govoriti posebno našoj omladini u ovim turbulentnim vremenima. Nakon toga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje dalje muslimana i kaže: "Ihris ala ma yanfa'ak." Trudi se da postigneš sve ono što će ti koristiti na ovom ili na onom svijetu. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam, nakon što je kazao da je cilj da postanemo bolji, da postanemo, dakle, bliži Allahu dželle šanuhu, to jeste zdraviji, napredniji i u svakom drugom pogledu, dakle, jaki, poslanik alejhi salatu vesselam onda nas usmjerava gdje ćemo tu našu snagu, našu spremnost, naše sposobnosti, gdje ćemo ih usmjeriti. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Ihris ala ma yanfa'ak." Kaže, trudi se da postigneš ono što će ti koristiti. To jeste da postigneš nešto na ovome svijetu, ali svakako da postigneš nešto i na budućem svijetu. Naravno, dakle, sve što je u tom cilju je dozvoljeno i vjerom preporučeno. Bilo da se tiče materijalnog bogatstva, bilo da se tiče uspjeha u školovanju, bilo da se tiče uspjeha nekog biznisa, bilo da se tiče, dakle, svih korisnih stvari, sve se, dakle, može razumjeti u ovoj preporuci Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam.
Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wasta'in billah." U tom svom putu da postigneš svoj cilj, da postigneš uspjeh, da postigneš dakle to što je korisno, kaže osloni se na Allaha dželle šanuhu. Osloni se. Obratimo pažnju da je poslanik alejhi salatu vesselam prvo rekao u stvari ko je bolji i preporučio to. Nakon toga savjetuje dakle da se ide ka tome cilju. Nakon toga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se oslonimo na Allaha dželle šanuhu. Dakle, kada uradimo sve preduvjete koji su do nas, tek tada da se oslonimo na Allaha dželle šanuhu. Kao što onaj ashab pitao Allahovog poslanika, kaže: "O Allahov poslaniče, hoću li svezati ovu devu ili ću se na Allaha osloniti, dakle da će Allah čuva, da neće nikud pobjeći?" Poslanik alejhi salatu vesselam mu kaže: "Prvo ti nju dobro sveži, a nakon toga se osloni na Allaha dželle šanuhu." Sljedeći savjet u ovom hadisu kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Wasta'in billah wa la ta'jaz." Kaže i nemoj gubiti nadu u Allahu dželle šanuhu pomoć. Nemoj gubiti nadu u uspjeh tog posla koji si naumio, cilja koji si postavio i tako dalje. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Ako ti se dogodi nešto, dakle što će te spriječiti od toga, nemoj kazati da je bilo tako i tako. Da je kane kada o kada." Nemoj dakle govoriti da je leu, ta čestica leu, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam u drugom hadisu, otvara vrata šejtanu. Da je bilo ovo, da sam uradio ono, da sam ovo, da sam ono. Dakle, to je vraćanje u prošlost koje Islam pokuđuje dakle, na takav način. Kaže, nemoj žaliti. Dakle, kada si uložio sve što je moguće, kada si učinio sve što je do tebe, kada si uložio svoj napor, u svoj maksimum, dakle, definisao jasno ciljeve i krenuo ka tome, oslonio se na Allaha dželle šanuhu, dakle, vjera je bila jasna u svemu tome, dakle, nemoj da gubimo nadu, nemojte da nešto jednostavno, da izgubimo nadu Allahu dželle šanuhu milost i da kažemo da sam uradio ovo, da sam uradio ono. Nego kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Qaddara Allahu wa ma sha." Kaže zaista je Allah dželle šanuhu odredio, dakle, da se nešto dogodi i to je bilo onako kako je Allah dželle šanuhu odredio. Dakle, vidimo poslanika alejhi salatu vesselam kao učitelja koji nas uči da trebamo svoje ciljeve jasno definisati, da trebamo ka njima stremiti, da trebamo pokušati učiniti sve ono što je do nas, ali u isto vrijeme, dakle, da se oslonimo na Allah dželle šanuhu, da znamo da će nekad nam doći i iskušenje, da nećemo uspjeti u našim ciljevima, da nećemo uspjeti u našim nakanama, i da, dakle, neće se ostvariti ono kako smo mi zacrtali. Tada čovjek ne treba da očajava, ne treba da gubi nadu Allahu dželle šanuhu milost, nego treba kazati da smo opet zadovoljni sa Allahom dželle šanuhu odredbom. Dakle, nakon što smo mi učinili sve što je do nas, tada zaista vjernik ne treba da se kaje ni za čim, nego u stvari treba kazati zaista ovo Allahu dželle šanuhu odredba i tako je samo moralo biti. Molim Allaha dželle šanuhu da vodimo računa o našim tijelima, da vodimo računa o našem zdravlju, psihičkom, fizičkom i svakom drugom, da budemo spremni vjernici uvijek i na sve izazove života koji se pred nas dakle, postavljaju, da definišemo naše dugoročne, srednjoročne i kratkoročne ciljeve, da znamo šta želimo sa ovog svijeta, da znamo šta želimo od drugog svijeta, da imamo svoju strategiju u narednu godinu dana, u narednih nekoliko godina dana, iako mi ne znamo koliko ćemo dugo na ovom dunjaluku ostati i da nikada ne gubimo nadu Allahu dželle šanuhu milost. Molim Allaha dželle šanuhu da nas u tome pomogne. Assalamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.